Minsk razvija lasersko naoružanje, izjavio je zamenik načelnika Generalštaba oružanih snaga Belorusije Viktor Tumar. Usredsređeni smo na to da imamo svoje belorusko lasersko oružje. Sada smo jedni od lidera u oblasti radioelektronske borbe, razvoju radarskih sistema za detekciju različitih objekata. Također razvijamo lasersko oružje. Radimo neposredno na oružju zasnovanom na novim fizičkim principima, rekao je Tumar. Prema njegovim rečima, akcenat je na pitanjima vojne bezbednosti na strateškom nivou. Tu su neki od rezultata koje sada možemo pokazati. Predstavljena je naša saradnja sa Nacionalnom akademijom nauka Belorusije kao i sa Državnim vojno-industrijskim komitetom sa Ministarstvom industrije, dodao je on. Inače, izložba o glavnim dostignućima Naučno-istraživačkog instituta oružanih snaga Belorusije organizovana je u okviru 6. međunarodne vojno-naučne konferencije koja se održava u Minsku.